To je vršački prevrtač. To je domaća rasa koja je nastala početkom 20. veka i čiji istorijat ide od posleratnog perioda kada je najveći uspon ova rasa doživela, pa do pred kraj 20. veka kada je, kao i većina domaćih rasa, doživela veliki pad, odnosno smanjio se broj kako golubova, tako i golubara, odgajivača ovih golubova. To je došlo dotle da je rasi pretio nestanak, odnosno izumiranje i pretvaranje u ukrasnu rasu. Međutim, krajem 20. veka, znači pre 10 godina, nas nekoliko smo ipak rešili da ovu rasu očuvamo u njenom izvornom obliku, a to je da ostane prevrtač, kao što samo ime kaže. U tom smislu, ja sam se potrudio da ova rasa bude priznata i od strane Unije evropskih prevrtača, pa sam ove golubove nosio na nekoliko međunarodnih turnira sa letačkim kavezima, što je bio uslov za priznavanje ove rase od strane Unije evropskih prevrtača. Tako da se ova rasa od prošle godine nalazi u jednoj takmičarskoj klasi ove asocijacije. To je Roll Timler klasa. U toj klasi se, osim vršačkog prevrtača, nalaze još dve rase. Sisački prevrtač i Bursa Roller. Tako da se vršački prevrtači takmiče istovremeno sa te dve rase golubova. Inače, rasa je zvanično nastala 1959. godine kada je standard priznat od tadašnjeg Jugoslovenskog saveza odgajivača sitnih životinja u Novom Sadu. Ali kažem da je njeno nastajanje počelo 1907. godine. To je u stvari datum koji sam ja našao kao u literaturi kao datum nastanka ove rase u tadašnjoj Austro-Ugarskoj. Evo, znači sad imamo 100 godina od nastanka vršačkog prevrtača. Mislim da ovaj jubilej proslavlja na najbolji mogući način jer je ova rasa svrstana u sam vrh evropskih sportskih golubova.